Osvećenje darova. Kada ono biva? U vreme pevanja tebe pojem, posle vozglasa tvoje od tvojih tebi prinoseći radi svih i za sve, Hristos je izgovorivši pomenute reči, uzmite, jedite, pijte iz nje svi, zapovedio apostolima i njihovim učenicima da do svršetka veka savršavaju tajnu večeru u spomen na njega, to jest kao blagodarno sećanje na njegovu ljubav prema ljudima, i sam je ukazao na hleb i na vino kao najpogodnije stvari za savršavanje svete tajne. Kako se savršava ovaj svešteni čin? Sveštenik se u ovom momentu božanske liturgije sa blagodarnošću seća ove zapovesti Spasiteljeve, a takođe i njegove velike ljubavi prema nama, smrti, pogrebenja, vaskrsenja, vaznesenja na nebese i drugog dolaska njegovog. Posle kratke molitve kojom se blagodari za sve ovo, sveštenik smireno podiže nad prestolom svete sasude sa predloženim darovima, hlebom i vinom, prinosi ih na žrtvu Bogu Otcu i govori: tvoje od tvojih tebi prinoseći radi svih i za sve. To je kao blagodarnost za sva dobročinstva i kao umilostivljenje za upokojene i za žive pravoslavne hrišćane. Pojci, narod, dovršavaju vozglas: tebe pevamo, tebe blagosiljamo, tebi blagodarimo, Gospode, i molimo se, Bože naš. Dok se peva ova pesma, sveštenik moli Boga da pošalje duha svog svetog na njega samog, na sve verne i na predložene darove, i moli da svemogućom silom budu pretvoreni. Hleb u istinsko telo Hristovo, a vino u istinsku krv Spasitelja našeg. Zatim tri puta blagosilja darove, najpre hleb, potom vino i na kraju trećim krstolikim blagoslovom, zajedno hleb i vino uz reči, pretvorivši ih duhom tvojim svetim. Žrtva koja tek što je prinesena ima trojako značenje: blagodarno, umilostivljuće, očišćujuće. Sveštenik blagodari Bogu zato što je pravednima darovao opštenje sa sobom na nebu i što je blagoizvolio da ih učini našim zastupnicima. Pri tome sveštenik spominje praoce, patrijarhe, proroke, mučenike i druge pravednike, a pre svih spominje i proslavlja našu zastupnicu, Majku Božiju. Narod tada peva: dostojno je, vaistinu. Sveti darovi predstavljaju umilostivljujuću žrtvu za sve upokojeno u pravoslavnoj veri i nadi na milosrđe Božije. Sveštenik se istovremeno moli i za oproštaj njihovih grehova. Sveti darovi predstavljaju očišćujuću i zastupničku žrtvu za žive članove crkve. Sveštenik moli Boga za blagoverni i hristoljubivi narod, da bi poživeli tih i miran život u svakoj pobožnosti i čistoti. Priprema vernih za sveto pričešće počinje posebnom jektenijom, kojim se oni postiču na dostojnije i pobožnije pričešćivanje. Šta znači svetinje svetima? Sveštenik, svestan svoje nedostojnosti, govori: svetinje svetima. To jest, da svetim darovima mogu pristupiti samo sveti, oni koji su svoju dušu očistili pokajanjem. Već
učešćivanje sveštenoslužitelja i vernog naroda. Dok se peva pričasta, sveštenoslužitelji su u oltaru pričešćuju svetim darovima. Nakon pričešćivanja sveštenika, sveti darovi se iznose. Ovo označava vaskrsenje Hristovo. Verni se pozivaju na pričešće. Sa strahom Božjim, verom i ljubavlju pristupite. Kada se pojave sveti darovi, prisutni u hramu im se pobožno klanjaju kao da vide samo Gospoda i pristupaju svetom pričešću. Posle pričešćivanja Mirjana, sveštenoslužitelj proiznosi vozglas: Spasi Bože, narod Tvoj i blagoslovi nasljeđe Tvoje, to jest pravoslavni hrišćan. Na vozglas, prilikom posljednjeg pokazivanja svetih darova, pojici odgovaraju: Amin. I zatim nastavljaju: Da ispolnjaci se. Posle pričešćivanja proiznosi se jektenija kojom se blagodari za primljene darove i poziv sveštenika narodu da hram napusti u spokojnom, raspoložena duha. U miru iziđi. Posle zaamvone molitve u hramu se deli antidor, nafora. Antidor znači umesto dara. To su oni delovi prve prosvore na proskomidiji pripremljene za osvećenje koje ostaju na žrtveniku. Antidor se daje iz sljedećih razloga. S jedne strane, kao sećanje na večere ljubavi koje su u starini savršavane posle božanske liturgije, a s druge strane, antidor se daje umjesto osvećenih darova onih hrišćanima koji toga dana nisu ništa jeli i bili su u crkvi, ali se po slabosti ljudskoj nisu pripremili za sveto pričešće.